meni je zaista drago da sam danas ovdje na otvaranju, mogu reći po prvi put da otvaram nekakav objekat, da imamo motel ovog kapaciteta, da su, imamo i dva nova radna mjesta, mladi ljudi koji su zaposleni. Bihać će sigurno nakon korone biti turistička destinacija koja već je turistička destinacija, ali zbog korone, nažalost, nemamo dovoljno gostiju, ali će sigurno biti opcija broj jedan kad je u pitanju Unsko-sanski kanton za turiste, posebno sa turiste iz Bliskog istoka, tako da mi je drago da i u korone vodimo borbu. Ono što Ministarstvo privrede se trudi da radi jeste da je u stalnom kontaktu sa privrednicima, bilo da je to uslužna djelatnost, proizvodna djelatnost, bilo koja djelatnost, na usluzi smo i evo kroz program poticaja u 2021. godini imat ćemo i posebne poticaje za oblast turizma. Naravno, tu je i biro ili zavod rada koji ima svoje poticaje, tako da evo zajedno smo u ovim privrednim bitkama u vremenu korone. Prije svega čestitam i na hrabrost, entuzijazmu i dobrom poslovnom potezu, ja bih rekao, jer krize, pa i ova kriza, za one koji žele i koji su poduzetni je izazov. U svakom smislu riječi, Bihać i Unsko-sanski kanton obiluje sa prirodnim i drugim vrijednostima kada su u pitanju i destinacije na području nacionalnog parka, a nacionalni park Una je evo skoro 10 godina od početka operativne uspostave i razvoja nacionalnog parka stvorio ambijent za razvoj naravno i sa svim onim drugim partnerima i subjektima za razvoj turističko-ugostiteljske privrede na ovim prostorima, što je evidentno bilo do početka pandemije u martu prošle godine. Mi smo trebali svi zajedno, nacionalni park, ali i čitav turističko-ugostiteljski sektor na području Unsko-sanskog kantona, da je bila normalna godina, napraviti iskorak, ja volim reći, za sva vremena kad je u pitanju razvoja turizma na ovim prostorima. Međutim, desilo se što se desilo i evo, prateći sveukupnu situaciju, ja sam uvjeren da će u vremenu stabilizacije koje treba ova godina donese stabilizaciju, makar na regionalnom tržištu turističkom, da ćemo u narednom periodu Nacionalni park Una, Bihać i Unsko-sanski kanton biti veoma poželjne destinacije na turističkim tržištima u regionu Evrope, ali i nekim tržištima u svijetu. I zasigurno da ćemo brzo vratiti rejting i one, da tako kažem, poslovne rezultate iz 2019. godine nakon završetka korone. I zasigurno upravo spoj urbanog, spoj prirode i spoj kulturno-istorijskih vrijednosti sa tradicijama i običajima stanovništva sa ovih prostora, uključujući gastronomiju ovoga kraja, su oni, da tako kažem, prednosti na turističkom tržištu, a pogotovo prirodne vrijednosti, izolirane prirodne vrijednosti koje mi imamo, posebno u Nacionalnom parku Una i na cijelom području kantona, će biti veoma prepoznat na turističkim tržištima u zemlji, regionu i svijetu i zasigurno će oni, takve destinacije biti u narednih 10 godina top destinacije i veoma tražene destinacije. Prije svega hvala na pozivu, želim sretan rad, da se širite, da vaši kapaciteti budu iz godine u godinu sve veći i veći. Naravno, ja sam sretan kad dolazim na ovakve događaje gdje služba kojom ja rukovodim, a to je služba za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona, na neki način uticala i pomogla pri zapošljavanju novih ljudi, a posebno u periodu korone, to je vezano za ove kompanije koje su dio vaših firmi, odnosno firme koje su dio vašeg sistema, pa između ostalog evo i ovoga motela koji ste danas otvorili, na neki način poslali poruku ljudima da i u vremenu krize treba ići sa domaćim snagama, sa domaćim kapacitetima, sa domaćim investicijama u otvaranju određenih kapaciteta. Ovo je kapacitet koji nudi šansu i priliku razvoja turizma grada Bihaća i kroz taj smještajni kapacitet povećava određen broj kreveta i tako dalje. Mi smo kao služba prepoznali to i naravno da smo kroz vlastita sredstva možda jedna od rijetkih službi u federaciji ove godine subvencionirali zapošljavanje konkretno evo kod vas. Ima tu još neki drugi kapaciteta u drugim gradovima i općinama Unsko-sanskog kantona i ovim putem i pozivam
sve privredne subjekte koji žele na ovaj način da ulažu, investiraju u svoje općine, svoje gradove, pa evo konkretno je grad Bihać, pogotovo u sferi turizma, što je budućnost razvoja ovog dijela Bosne i Hercegovine, pa i samog grada Bihaća, da se obrate službi za zapošljavanje. Mi ćemo uvijek iznaći mogućnost da pomognemo takvim ljudima, posebno kad je u pitanju zapošljavanje, jer to je prioriteta u i Bihaću, u Uskosanskom kantonu i naravno države Bosne i Hercegovine. I ja sam često puta koristio jedan argument koji kaže da je naša privreda, ali naši ljudi, pogotovo mladi ljudi, izuzetno snalažljivi, izuzetno zdravi, izuzetno jaki, izuzetno školovani, i ovo je jedan od eklatantnijih primjera da je to stvari tako. Mi gledamo u budućnost, nećemo se obazirati ni na sadašnjost ni na prošlost. Vi očigledno gledate i dalje od nas i vidite da će jednog dana i ova situacija završiti, a vi ste iskoristili fantastično ovaj period kad ste ovaj objekat zbilja sredili kako treba, i ono što nam slijedi, a to je sigurno jedan turistički bum nakon ove pandemije, vi ćete znalački iskoristiti. Naravno, Privredna komora stoji na raspolaganju u svim mogućim segmentima da bude i dalje vama na usluzi kao našoj vjernoj članici.